druga godina diglo Jovu prije podne u ratu. A đuru pa podne. Pjeva Jovo cijeli dan, samo pije rakiju i pjeva. A Đuro plače kuka kod sinja kukavica. Najde džed Milep kaže, pa šta kukaš bok, tu bio, kaže na džure cijeli dan pjeva. Kaže, e, muke njemu, on je i prije bio manjit.